dozvolite da prikaz otpočne. Aleksandar Bjelić, za Ministarstvo unutrašnjih poslova, pukovnik policije, situacije, vojni komandant, podešalona je major Željko Popović. Vojnih veterana koji su učestvovali, podešalona je brigadnik kadeti 3. i 4. godine akademije. Stanovništvu odvajanje. U slučajima Sauer 516 kalibra 5 protiv okrupna dejstva. I koje svojim karakteristikama zadovoljavaju zahteve savršeno. Ona je major Aleksandar Petrović, zamjenik Miloš, višenamečko i vođenje protiv okrupne ove detenje. Odešelonom komanduje komandir 4. odeljao.